Lokalna samouprava opštine Kanjiža pridružila se ostalim gradovima i opštinama u Srbiji povodom obeležavanja Evropske nedelje mobilnosti. Tim povodom kanjiškim predškolcima i školcima dodeljeno je ukupno 18 bicikala. Kako je istakao Zoran Tomin, član opštinskog veća zadužen za zaštitu životne sredine, na ovaj način Kanjiška opština je iskazala svoju solidarnost sa principima održive urbane mobilnosti. Opština Kanjiža je našla najracionalnijim i najsveobuhvatnijim način obeležavanja u smislu uključivanja dece od preškolskog do srednjoškolskih razreda sa teritorije opštine Kanjiža. Svi su uključeni, računajući i zaposlene od čistačice do direktorice u školskim i preškolskim ustanovama. Svake godine, sem 2020. zbog COVID-a, smo imali podelu bicikala do sada 10, prošle godine 18 i ove godine također 18. Tomin se ovom prilikom osvrnuo i na planove oko proširenja postojećih biciklističkih staza na teritoriji opštine Kanjiža. Osim toga, opština Kanjiža je jedna od boljih opština u smislu biciklističkih staza. Ima u Horgošu oko 3200 metara biciklističke staze. U toku je projekat biciklističke staze od Horgoša do Novog Kneževca. Čak i ta deonica u Horgošu je značajno iskorištena s obzirom da ima merač koji pokazuje da od 400 do 500 ljudi dnevno koristi tu stazu. Program obeležavanja održen je u sportskoj dvorani Banje i sastojao se od predavanja saobraćajne policije i obuke Crvenog krsta iz prve pomoći. Događaj je prisustvovao veliki broj dece različitog uzrasta zajedno sa njihovim vaspitačima, učiteljima i nastavnicima. Vodostaj Tise u porastu sa tendencijom porasta naredna 3 dana, zatim stagnacije. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 226 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 18 stepeni Celzijusa. Prema prognozama meteorologa, tokom sutrašnjeg dana nas očekuje uglavnom oblačno vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 9 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 20 stepeni. Duvaće jugoistočni veter jačine do 15 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 61%. Intenzitet UV zračenja bit će umeren i dostići će vrednost 4 UV indeksa. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Glavobolja i nesanice su moguće meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana pažnja.